Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite emisiju Puls grada, na početku pregled najvažnijih vijesti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik održao je danas u Istočnom Sarajevu sastanak sa predstavnicima institucija Srpske i nadležnih službi u vezi sa neistinitim navodima o kampovima za obuku na teritoriji Srpske. Na današnjem sastanku predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika sa predstavnicima institucija Srpske i nadležnih službi u vezi sa neistinitim navodima o kampovima za obuku na teritoriji Srpske, zaključeno je da je stanje bezbjednosti stabilno kao i da ovakve spekulacije neće narušiti ugled Srpske. Dodik je istakao da MUP Republike Srpske provodi sve neophodne mjere kako bi Srpska i dalje bila stabilna i sigurna. U Republici Srpskoj, na zaključak od ovog sastanka, je nema nikakve organizovanih ili logističke podrške za organizovanje bilo kakvih aktivnosti niti kampova na prostoru Republike Srpske, bili oni vojni, paravojni ili edukativni, niti ima bilo kakve podrške bilo kom pojedincu za njihovo pojedinačno djelovanje koje bi imalo sličan karakter. Iz toga mi u Republici Srpskoj odbacujemo bilo kakvu špekulativnu aktivnost koju vidimo ovdje u Bosni i Hercegovini, a prije svega u Federaciji, koji ide za tim da Republici Srpskoj pripiše odgovornost u kontinuitetu. Dakle, niti ima, niti je bilo, niti smo organizovali bilo kakve kampove, niti smo davali podrške pojedincima, eventualno, niti bilo kome. Tužilaštvo BiH donijelo je naredbu o neprovođenju istrage nakon što je sa partnerskim agencijama ispitalo navode ministra odbrane BiH Zukana Heleza o kampovima u Republici Srpskoj u kojima Rusi navodno vrše obuke za terorističke napade. Dodik je upozorio da je sve ovo dio hibridnog rata protiv Srpske, kao i da Helez uporno širi dezinformacije. Moram da kažem da ni agencije koje ovdje djeluju u skladu sa određenim mandatima, nisu potvrdile takve tvrdnje koje su došli sa strane. I zato mi s pravom možemo da kažemo da kontinuirano i mogući elementi ugrožavanja bezbednosne situacije na način kako se pokušavaju da to imputiraju Republici Srpskoj, dolaze iz Federacije od ranije održanih kampova koji su locirani bili u Pogorelici, Gornjoj Maoči, u Dubnici i oni koji se sada posljednjih mjeseci mogli da gledamo organizovanih u okolini Mostara, kao i zbog postojanja paradžemata i onih pojedinaca koji su bili na ratištu širom svijeta na strani radikalno motivisanih ratnika islama. Takozvana propagandna aktivnost, pažljivo odabrani metodi laži i dezinformacija su isključivo usmjereni ka zrušenju Republike Srpske i njenog rukovodstva. Srpski narod ni u ratu ni u miru nikada nije bio sklon vršenju terorističkih napada. Zato moram da kažem da sve terorističke akcije koje su se desile u Bosni i Hercegovini pa i u Republici Srpskoj bile su izvedene od pojedinaca, pripadnika bošnjačkog naroda, motivisanih prije svega političkim islamom i radikalnim islamom. Dodik je rekao da institucije Srpske podržavaju evropski put Bosne i Hercegovine kao i produžavanje mandata EUFOR-a u BiH. Također Dodik je naveo da neće biti nikakvog članstva u NATO paktu. Predsjednik Srpske istakao je da će od parlamenta BiH biti tražena saglasnost za apliciranje nekom od oblika BRICS organizacije. Sastanku u Istočnom Sarajevu između ostalih prisustvovali su srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović, predsjednik vlade Srpske Radovan Višković, predsjednik Narodne skupštine Srpske Nenad Stevandić, ministar unutrašnjih poslova Srpske Siniša Karan, direktor policije Srpske Siniša Kostrešević, ministar bezbjednosti BiH Nenad Nešić i zamjenik ministra odbrane Aleksandar Goganović. Dva dana nakon terorističkog napada u Bosanskoj Krupi uhapšeno je 8 osoba povezanih sa terorističkim napadom na policijsku stanicu, prilikom čega je ubijen jedan, a ranjen drugi policajac. U Bihaću je uhapšena jedna osoba, u Bosanskoj Krupi 7 lica. Pretreseno je i više lokacija.
sva lica su zadržana u prostorijama za zadržavanje MUP-a. Kod njih je pronađena određena količina naoružanja, poduzete su centralne jedinice, pametni telefoni, laptopi, novac, USB stikovi te veća količina papira ispisanih na arapskom jeziku. U istragu su se uključili SIPA, tužilaštvo Bosne i Hercegovine, a Federalna uprava policije pretresla je društvene mreže i telefone koje je koristio maloljetni izvršilac. Na Novom groblju u naselju Jablanica u Novom gradu danas je sahranjen policajac Ozren Maran, koji je ubijen u terorističkom napadu na policijsku stanicu u Bosanskoj Krupi. Osim članova porodice i rodbine, sahrani su prisustvovali prijatelji i kolege ubijenog policajca te brojni građani. Od Marana se u ime kolega oprostio načelnik 5. policijske uprave policijske stanice Bosanska Krupa, Omer Tahirović. U Novom gradu i Unsko-sanskom kantonu danas je dan žalosti. Iza Ozrena Marana ostali su supruga, sin i kćerka. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić izrazio je nadu da će Srpska u bliskoj budućnosti povećati isporuku svojih proizvoda i vina na rusko tržište, kao i uvjerenje da je moguće ostvariti još veći broj turista između Srpske i Rusije uvođenjem dodatnih letova. Šulić je naglasio da je Rusija jedan od najznačajnijih spoljno-trgovinskih partnera Srpske i da su proizvodi iz Ruske federacije zastupljeni na tržištu Srpske. Drago mi je da sam mogao prezentovati Republiku Srpsku najboljem mogućem svjetlu. Ono što mi je posebno drago je da smo već ostvarili kontakt i da u maju mjesecu sljedeće godine možemo očekivati dolazak naših turističkih organizacija i agencija koje će imati za cilj promociju Republike Srpske, svakog dijela od naše Republike Srpske na području grada Sankt Peterburga i regije Sankt Peterburga, tako da nastavljamo dalje da komuniciramo sa našim prijateljima ovdje u Rusiji. Bilo je prilike da razgovaramo i sa drugim prijateljima iz drugih regiona, da razmijenimo načine iskustva i načine rada, kako oni to rade. Mnogi regioni iz Rusije mogu biti primjer Republike Srpskoj kako se kroz kreativan način promoviše turizam, istorijski turizam, kulturni turizam, vjerski turizam, tako da smo imali priliku da slušamo od najboljih ovdje u Rusiji njihove primjere, ali ne samo ljudi iz Rusije, nego ljudi iz Kube, Benina i drugih prijateljskih zemalja. Siguran sam da je ovo veliko iskustvo i za mene i za Republiku Srpsku. Zimsko računanje vremena počinje večeras kasno kada se u noći sa subote na nedjelju kazaljka na časovnicima vraća za jedan čas unazad. U 3 časa kazaljke na časovnicima treba pomjeriti na 2. Vraćanjem kazaljki sunce će ranije izlaziti, ali i zalaziti, pa će biti manje svjetla u popodnevnim časovima. U noći kada se vraćaju kazaljke moći ćemo da spavamo 1 sat duže. Zimsko računanje vremena trajaće do nedjelje 30. marta naredne godine, kada počinje novi ciklus ljetnjeg računanja vremena. Ne zaboravite pomjeriti kazaljke na vašim časovnicima, a mi Puls grada nastavljamo aktualnostima iz istočnog Sarajeva. Na Palama održan najveći naučni skup u oblasti prava u Europi. Skup okupio oko 240 učesnika iz 26 država svijeta. Matična biblioteka Istočno Sarajevo dobitnik povelje uspjeha izdavaču najtraženije knjige na Beogradskom sajmu knjiga. U Istočnoj Iliđi otvorena rođendaonica 13-ka. Dana Pravnog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu na Pravnom fakultetu na Palama danas je održan 13. naučni skup o temi Pravo između zaštite i zloupotrebe. U radu skupa učestvovalo je 240 autora i koautora iz 26 zemalja iz cijelog svijeta koji su dostavili 192 referata. Naučni skup povodom Dana Pravnog fakulteta je najveći naučni skup u Europi u oblasti prava koji je održan ove godine.
Naučni skup na Pravnom fakultetu na Palama o temi Pravo između zaštite i zloupotrebe razmatrao je 192 referata, 240 autora iz 26 zemalja cijelog svijeta i ovo je najveći ovogodišnji skup u oblasti prava u Europi na kojem učesnici iznose konkretne prijedloge nosiocima zakonodavne, izvršne i sudske vlasti, rekao je dekan Pravnog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Goran Marković. Ovako veliki i značajan skup Pravni fakultet je uspio organizovati zahvaljujući podršci i pomoći predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, ministra za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje Željka Budimira, ali i brojnih organizacija, institucija i nosilaca vlasti koji su razumjeli značaj ovog naučnog skupa, naveo je dekan Marković. Istakao je da će u 9 sekcija koje obuhvataju sve pravne discipline biti otvorena brojna pitanja važna i za međunarodno pravo i za nacionalno pravo brojnih država. Želimo da razvijemo kritičku naučnu misao. Želimo da potpuno otvoreno, slobodno, tolerantno razgovaramo o mnogim brojnim otvorenim temama i problemima s kojima se suočavaju pravni sistemi, ne samo naš nego i drugih država, kao i međunarodno pravni poredak, i želimo da ponudimo odgovore koji mogu biti korisni za dalji razvoj naučne diskusije u oblasti pravnih nauka, ali koji mogu poslužiti i nosiocima vlasti, jer želimo da budemo konstruktivni u tom pogledu, kao neko ko će davati prijedloge, inicijative, mišljenja koji se nekome mogu dopadati ili ne dopadati, ali želimo da na taj način doprinesemo ne samo pravnoj nauci, onome što će ostati između korica zbornika koje ćemo objaviti, nego da možda posluži nekome kao motivacija prilikom izrade zakonskih i drugih propisa, pa i u samoj primjeni prava, jer je činjenica da tu postoje jako puno problema i nedostataka i u našoj zemlji i u drugim pravnim sistemima. Profesor Milenko Kreća, svjetski priznati stručnjak u oblasti međunarodnog javnog prava, ocijenio je da je naučni skup na Pravnom fakultetu jedan od prestižnih skupova na kojem učestvuju svjetski stručnjaci koji se bave međunarodnim i nacionalnim pravom. Vladavina prava je uvijek bila ključno pitanje u svakoj državi i međunarodnoj zajednici u cjelini, pogotovo danas, kada u međunarodnoj zajednici postoji niz tenzija i turbulencija koji prijete ne samo fundamentalnim pravima pojedinaca i grupa, već i država, kaže profesor Kreća. Naravno, pretrano bilo očekivati da će bilo koje savjetovanje, pa i ovo, suštinski doprineti jačanju vladavine prava, to je konačno stvar koja se tiče država, ali je također nesporno da skup uglednih pravnika kao što je ovaj će doprineti kristalizaciji pojmova nacionalnog i međunarodnog prava i samim tim indirektno u okvirima uloge koju nauka ima u političkim i realnim društvenim odnosima doprinese vladavini prava. Druga strana primjene prava je zloupotreba prava. To je i sad poenta je u tome kako pronaći mehanizme, kako se osloniti na tumačenja koja minimiziraju zloupotrebu prava. Inače, pogotovo su zloupotrebe prava česte u međunarodnom pravu zbog toga što je međunarodna zajednica, za razliku od države, neinstitucionalizowana. Ona nema institucije, ni sudske s obaveznom nadležnošću, ni izvršne organe, tako da se dešava, kao što se desilo, jel te, nakon pada bipolarne strukture, da pojedine zemlje preuzimaju na sebe ulogu tumača međunarodnog prava i na način koji je vodio relativizaciji povelje Ujedinjenih nacija. Profesor na Pravnom fakultetu Univerziteta u Varšavi Tadeuš Zembrovski kaže da mu je drago što prisustvuje naučnom skupu i da će učesnicima predstaviti referat o sankcijama za zloupotrebu prava u parničnom postupku u Poljskoj. Zloupotreba prava je zapravo nešto što je zajedničko svim pravnim sistemima i svim zemljama, ali kod nas u Poljskoj u zakonu postoje određena ograničenja koja bi smanjila zloupotrebe prava, međutim ona nažalost ne funkcionišu tako dobro u praksi.
Prodekan za naučno-istraživački rad na Pravnom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu Dimitrije Ćeranić rekao je da će polovina od 240 učesnika iz 26 zemalja iz cijelog svijeta referate saopštiti uživo, a druga polovina putem Zoom sekcija. A vrlo je zanimljivo reći da od 240 učesnika, čak 170 učesnika je inostranih. Svega je 70 učesnika iz Republike Srpske i Federacije BiH i to nas čini specifičnom konferencijom oblasti prava, prosto to nije uobičajeno. Tako da je to na ponos Palama, na ponos Pravnom fakultetu, gradu Istočnom Sarajevu, Univerzitetu Istočnom Sarajevu i svekolikoj Republici Srpskoj. Tako da mi smo se trudili i hvala onima koji su prepoznali naš fakultet kao mjesto koje je zbor pravne misli, ideja, pravne teorije i da će da pomogne pravnopiscima u budućnosti kako da na bolji način urede naše društvo, kako nacionalno naše društvo, tako i u međunarodnoj zajednici. Saorganizatori naučnog skupa su Međunarodni savez pravnika sa sjedištem u Moskvi, Evropska organizacija za javno pravo sa sjedištem u Atini, Institut za uporedno pravo, Institut za kriminološka i sociološka istraživanja i Srpsko udruženje za krivično-pravnu teoriju i praksu, svi sa sjedištem u Beogradu. U okviru 67. Međunarodnog Beogradskog sajma knjiga na štandu Republike Srpske, Matičnoj biblioteci Istočno Sarajevo dodijeljena je povelja uspjeha izdavaču najtraženije knjige na štandu Republike Srpske. Ove godine povelja je dodijeljena za izdanje Ispod ratnog kišobrana autora Rista Trivkovića, objavljenog u ediciji Zavještaj. Šef predstavništva Republike Srpske u Srbiji Mlađan Cicović i ruski glumac, režiser i pisac Nikolaj Burljajev uručili su povelju direktoru Matične biblioteke Nataši Kulašinac. Ovo je druga knjiga koju Matična biblioteka objavljuje u okviru edicije Zavještaj, u kojoj će biti objavljeni rukopisi zavičajnih autora čija djela nisu objavljena za života. A u sklopu igraonice 13 kao u Istočnoj Liđi otvorena je i rođendanica u kojoj će naši mališani moći da uživaju i sa svojim drugarima slave rođendane. U prelijepo uređenom prostoru igraonice, a sada i rođendanice 13 kao u Istočnoj Liđi, naši najmlađi sugrađani, ali i mališani iz okruženja, imaju pregršt mogućnosti da potpuno uživaju u brojnim sadržajima i da sa svojim drugarima slave važne datume kao što su oni najljepši i najdraži rođendani. Igraonica 13. otvorena je u februaru ove godine, 8 mjeseci kasnije u sklopu igraonice otvorena je i rođendanica kojom je stvoren potpun ugođaj mališanima prilikom proslave rođendana i organizovanja različitih zabava, kaže vlasnica igraonice i rođendanice Nikolina Lemez. Sama igraonica se prostire na nekih 200 kvadratnih metara. U igraonici imamo dio za djecu do 3 godine koji je odvojen fizički. Djeca do 3 godine moraju da prisustvuju roditelji tu s njima. Uzrast djece koja borave u igraonici je do 12 godina. Mada smo imali stariji koji se dobro izigrali i nauživali, ali eto tu se negdje držimo tog okvira do 12 godina. Što se tiče rođendanice, rođendanica se prostire sada na 60 kvadratnih metara. Potrudili smo se da opremimo i rođendanicu i igraonicu sa najsavremenijom opremom koja je prošla sve provjere prije dolaska kod nas i same montaže. Evo vi ste ovdje u Istočnoj Liđi, dolazili u igraonicu i evo od danas i u rođendanicu, samo djeca iz Istočne i Liđe ili iz još nekih opština i gradova? U igraonicu na igranje nam dolaze zaista djeca iz čitave naše republike. Imali smo skoro porodicu koja je došla iz Višegrada samo da bi se djeca poigrala u igraonici. Što se tiče proslave rođendana, i tu također imamo dosta slavljenika koji su iz kantona Sarajevo. Imamo djece sa Pala kojim roditeljima naprave bukvalno organizovani prevoz za drugare i dođu kombijima ovdje, jer ovo što smo mi ovdje izgradili, što smo napravili, zaista nema nigdje u okolini da se može pronaći. Znači ovdje djeca mogu da uživaju i u toboganima i u vrteškama.
Tako je, imamo tobogane, imamo svjetlići tobogan, instalacija tog tobogana u februar je bila prva kao takva u čitavoj Bosni i Hercegovini, imamo trambolinu, imamo aparat koji izbacuje vazduh, samim tim loptice lete pa djeca to često zovu magični kutak, imamo trampolinu, imamo vrtešku, tako da imamo stoliće, djeca također i pored svih tih aktivnosti koje mogu da obavljaju, jako vole da crtaju, imamo dostupne knjige za najmlađe da oni to čitaju, pregledaju, pišu, tako da njihov boravak ovdje zaista nije samo da se djeca ostave, da, nego im je ispunjeno i stvarno se trudimo da svakim danom nešto novo im ubacimo i upotpunimo njihov zabavu ovdje. Igraonicu i rođendaonicu 13-ka u Istočnoj Liđi Nikolina Lemes i njen suprug napravili su i opremili vlastitim sredstvima, a vodili su se idejom da za svoju i svu ostalu djecu naprave zabavni sadržaj koji je nedostajao. I mi imamo dvoje male djece, tako da ovo što smo mi sada napravili je ono što, u stvari što je nama nedostajalo u svom tom nekom ranijem periodu. Imali smo određenu podršku od grada Istočno Sarajevo, isto kao i od opštine Istočna Liđa, posebno prilikom prikupljanja papirologije i svega što je potrebno za izgradnju jednog ovako velikog projekta. U igraonici, a sada i u rođendaonici 13-ka u Istočnoj Liđi djeca imaju mogućnost da potpuno uživaju u brojnim sadržajima i da sa svojim drugarima organizuju zabave i slave rođendane. I za kraj emisije jedna aktuelnost iz ostalih gradova i opština u Republici Srpskoj. 18-godišnja Valentina Došić iz Vlasenice potpisala je prvi profesionalni četvorogodišnji ugovor sa košarkaškim klubom Lavovi iz Brčkog. Došićeva, koja je kapiten juniorske selekcije Lavova, saradnju sa ovim klubom počela je prije 3 godine nakon prijateljske utakmice, kada je zapazio trener Aleksandar Bližnjaković i ponudio joj da pređe u Brčko. Mlada Valentina izrazila je nadu da će opravdati povjerenje kluba, a kaže i da će slijediti svoje snove i da jednog dana zaigra za neki od svjetski poznatih timova. Ova djevojka upisala i nastup za seniorsku reprezentaciju Bosne i Hercegovine nakon dobrih partija odigranih u juniorskoj selekciji. Puls grada je završen. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak večeri.